Riječ je o jednom od najvećih infrastrukturnih projekata u posljednjih 10 godina kada je u pitanju saobraćajna infrastruktura. Ulica koja predstavlja jedan od ulaza u grad bila je u izuzetno lošem stanju, a nakon završetka projekta koji se trenutno izvodi izgledat će reprezentativno, ali će biti i daleko bezbjednije za saobraćaj nego što je to ranije bio slučaj. Mi želimo sad posle poplava da jednu po jednu ulicu sređujemo. Znači, mi smo dobili odobrenje za kredit od 1.200.000 i tender je raspisan i prošao je Real Špred koji je dobio ovaj put, znači kraj i ulicu, ulaz u grad Doboj, kraj Trudbenika do Bosna Prevoza. To je znači oko 1.000.000 maraka investicija. Mi smo raspisali tender vezano za uređenje kanalizacije koje je preko 100.000 maraka, tako da će se uporedo to je dobila Bijeljina. I imamo ovu ulicu koja prolazi kraj Bosanke preko 100.000 maraka. Ova ulica kraj Bosanke trebala biti gotova do 10. jula, kad je planirano da se otvori i ovaj Eurostil hladnjača, tako da želimo da se taj, znači, u potpunosti ostvari taj kompletan ovaj projekat. Iako je u pitanju obiman posao koji zahtjeva i razvođenje električne i kanalizacione mreže, rokovi će biti ispoštovani. Naša dinamika je sljedeća, znači, po završetku ovih radova ukopavanja kablova, možda i prije da počnemo sa radovima izvođenja postavljanja ivičnjaka, rok izvođenja je 5 mjeseci, naša dinamika otprilike, kako smo mi planirali, mi bi mogli da završimo svoje radove u nekom roku od 2 mjeseca. Inače, saobraćajnica je u dužini otprilike 1300 metara, 7 metara širine sa trotoarima sa obe strane koji su, znači, 2 metra sa jednu i drugu stranu. Ako ima, bude uslova negdje za šire ili uže, bit će prilagođeno saobraćajnice. Poplava od prije 2 godine potkopala i onako loše saobraćajnice, tako da se moralo pristupiti rekonstrukciji, a u gradskoj upravi namjeravaju iznaći sredstva i sanirati i druge kritične ulice u gradu.